Razlog 33. Juda nije verovao trojedinog Boga. Od Jude, Isusa Hrista sluge, a brata Jakovljevog, zvanima koji su osvećeni Bogom Ocem i održani Isusom Hristom, milost i mir i ljubav da vam se umnoži. Juda 1, 1 i 2. Smatra se da je Juda, autor Judine poslanice, kao što je i on sam naveo, brat Jakova, verovatno istog Jakova o kome smo govorili u prošlom videu. Ako je to zaista tako, onda je i Juda brat Gospodnji, kao i Jakov, jedan od četvorice spomenutih u Mateju 13.55 i Marku 6.3. Juda za sebe kaže da je sluga Isusa Hrista, a poslanicu upućuje zvanima koji su osvećeni Bogom Ocem i održani Isusom Hristom. Iako se ova poslanica sastoji samo od jednog poglavlja ili 25 stihova, to je sasvim dovoljno da vidimo ko je Judin Bog. Već u prvom stihu Juda kao i njegov brat Jakov spominje samo dve osobe, Boga Oca i Isusa Hrista. Ni kod Jude ne vidimo Boga Duha ili trojedinog Boga, već Boga koji je jedna osoba, jedna ličnost, Otac. Juda nas osim ovog saznanja o njegovom Bogu dalje i upozorava sljedećim rečima. Ljubazni, starajući se jednako da vam pišem za opšte vaše spasenje, bi mi potrebno da vam pišem moleći da se borite za pravednu veru, koja je jedanput dana svetima. Jer se uvukoše neki bezbožni ljudi, koji su davno određeni na ovo suđenje, i Boga našeg blagodat pretvaraju u nečistotu, i jedinog Gospodara Boga i Gospoda našeg Isusa Hrista odriču se. Juda 1, 3, 4 stih. Da se borite za pravednu veru, koja je jedanput dana svetima. Jer su se uvukli bezbožni ljudi, i Boga našeg blagodat pretvaraju u nečistotu, i jedinog Gospodara Boga i Gospoda našeg Isusa Hrista odriču se. Bezbožni ljudi se odriču jedinog Gospodara Boga i Gospoda našeg Isusa Hrista. Bezbožni ljudi se odriču Oca i Sina. Ranije smo čuli da je Antihrist onaj koji se odriče Oca i Sina. Ovdje nas Juda upozorava da su to bezbožni ljudi i da ih se trebamo čuvati. Oni će doći u obliku sveštenika i propovednika, starešina u crkvi, uglednih teologa, ali ako vidimo da se odriču Oca i Sina, da znamo da osim što nose Antihristovu nauku, to su i bezbožni ljudi. Čuvajmo zato pravednu veru, koja je jedanput dana svetima, a vidjeli smo do sada iz mnogo primjera da je tu veru Božji narod imao od početka, veru u jednog, istinitog Boga i veru u njegovog Sina, a našeg Gospoda Isusa Hrista. A Mihajlo arhanđel, kad se prepiraše s đavolom i govoraše za Mojsijevo telo, ne smeše prokleti sud da izgovori, nego reče, Gospod neka ti zapreti. Juda 1.9. Juda ovdje spominje arhanđela Mihajla, koji je u stvari sam Hristos u Starom Zavetu, o čemu ćemo drugom prilikom, i kaže da Mihajlo ili Hrist nije smeo prokleti sud da izgovori, već se pozvao na Gospoda ili na Boga Oca, da on ukori Sotonu kada su se prepirali za Mojsijevo telo, verovatno u kontekstu vaskrsavanja Mojsija, pošto znamo da je Bog vaskrsao Mojsija koji se kasnije javio Isusu na gori preobraženja. Ono što je evidentno ovdje jeste da Hrist ni u Starom Zavetu nije ništa činio bez Oca i da je i tada Bog bio sudija ili onaj koji donosi sud. Ako u svom proučavanju niste došli do otkrića da je Hrist zaista arhanđel Mihajlo iz Starog Zaveta, svakako to ne menja činjenicu da je Bog Biblije jedna osoba, Otac. Juda to potvrđuje i u svom završnom pozdravu ove kratke poslanice. A onome koji vas može sačuvati bez greha i bez mane i postaviti prave pred slavom svojom u radosti, jedinom premudrom Bogu i spasu našem, kroz Isusa Hrista, Gospoda našeg, slava i veličanstvo, država i vlast, pre sviju vekova i sad i u sve vekove. Amin. Juda 1, 24 i 25. Jedinom premudrom Bogu i spasu našem,
je još jedna potvrda da je i Juda verovao jednog Boga, Boga Oca, ili jedinog gospodara Boga, kao što smo malo pre čuli, koji je osoba zasebna od Isusa Hrista. A njemu jedinom Bogu, koji nije trojedini, već jedini, zaista kroz Isusa Hrista, Gospoda našeg, slava i veličanstvo, država i vlast pre svih vekova i sad i u sve vekove. Amin.